Sveti Bože, sveti kretki, sveti besprvi pomilen nas, sveti Bože, sveti kretki, sveti besprvi pomilen nas, sveti Bože, sveti kretki, sveti besprvi pomilen nas, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad i uvek i u vekove vekova, amin. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Presveta Trojice pomiluj nas, Gospode, očisti greke naše, Vladiko oprosti bezakonja naša, sveti poseti i celi nebo. Molite se jako Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Slava Tebe, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije, i že propovjed Trojica jedino slušna je. Ica i Eliku i Djeva i Mjevo črelje, i rodi Sina Emanuila, Boga že i čelovjeka, Vostokina. Hristos posredi nas. Jesti vić. Hristos je među nama. Jesti vić. Hristos posredi nas. Jesti vić. Srećno, hvala.